Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fa'ulaika hum al-khasirun wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu أشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وقريبه ثم أما بعد. Mi smo počeli u zadnjem našem predavanju sa 29. ajetom kome uzvišeni Allah zađer kaže Huvallazi khalaqa lakum ma fi samawati wal ard. Je li tako? Huvallazi khalaqa lakum ma fi samawati jami'an. ما في السماوات هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسوى هنا سبع سماوات وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ونحن نقول لكم يستوري وستشتوه نزملي potom se ka nebesima usmjerio pa ih kao sedam nebesa uredio a on je taj koji sve zna. Pa smo govorili o značenju uvaladi halaka lakum mafila ovdje žemija. I spominjali smo da jedan dio učenjaka kazao da ovaj ajet ukazuje da je osnova kada su u pitanju, znači, kada je u pitanju naslađivanje sa dunjalučkim blagodatima, da je to sve dozvoljeno, tako? Da je to dozvoljeno, osim ono zašto postoji dokaz da je zabranjeno, jer je ovdje potvrđeno Huvallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. On je taj koji je stvorio sve što je na zemlji, sve. Pa jedan put, znači, potvrdio je da sve što je stvoreno, da je stvoreno, znači, radi čovjeka. Pa su te velike blagodati koje je uzvišeni Allah azza wa jalla stvorio u zemlji, i na zemlji, i u morima, dokaz njegove moći i to je dokaz čovjeku, dokaz Allahovog vahdanijeta, njegove jednoće, tebareke ve teala. Pa čovjek kako mora biti rob prisilno, nema izbora. Čovjek je rob. Htio ili ne htio. Tako treba čovjek da bude rob svojim izborom, pa da se pokori svom gospodaru. I da se ne boji, znači, da će ga njegov gospodar ostaviti na cjedilu, jer ga je stvorio da ga obožava i neće svevišnji stvoritelj tebareke ve teala čovjeka poniziti ni na ovom, ni na budućem svijetu, a on njemu pokora. To nije Allahov sunnet, znači, to nije Allahov sunnet na zemlji. Kaže uzvišeni Allah, وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْنِ a vi sve što izdvojite, sve što udjelite na Allahovom putu, فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ to će vam Allah nadoknaditi, a on je najbolji opskrbitelj. On će vam nadoknaditi, znači, sve što date na njegovom putu, fa inna rabbi ganiyun kerim, moj gospodar je u istinu neovisan i plemenit. I došlo je kod Buhari i kod muslima, došlo je od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna rahmeti sabaqat ghadabi. Moja milost je pretekla moju sržbu. To je uzvišeni Allah zapisao u knjizi koja kod njega iza Arša. Moja milost je pretekla moju sržbu. Pa uzvišeni Allah uvijek robu daje više nego ono što uzima od njega, ako možemo kazati pod navodnim znacima, odnosno čime ga iskušava. Jer si uvijek više dobio
iskušenja da nabrajaš, nabrojit ćeš ih pet i slomit ćeš se da ih nabrojiš pet, a da brojiš Allahove blagodati, nikada ih ne bi mogao pobrojati. Kaže dalje poslanik, salame, jebne Adem, enfik, unfik, alejk, o sine Ademov, daj ti, ja ću tebi davati. Potom kaže poslanik, salame, jedu Allahi melna. La tegiduha nefekatun seha u lejni u neharu. Kaže, Allahova ruka je puna. Ne može je umanjiti izdvajanje na Allahovom putu. Sipa i dan i noć. Kaže, pogledajte koliko je Allah dao ljudima, kaže da li poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte koliko je Allah dao ljudima od kojih je stvorio. To nije ništa umanjilo njegove moći. Prošle su milioni godina, milione i milioni generacija su prošle. Međutim, uzvišeni Allah opskrbljuje sva svoja stvorenja i to nije umanjilo, ama ništa od njegove tebarake o teala moći. Kada bi čovjek htio da navodnjava dunjaluk, mjesto kiše, da samo on vještačkim putem navodnjava svu zemlju na koju kiša pada tokom godine. Znači, to bi toliko koštalo da bi za par godina zemlja ostala pusta bez ičega. A to uzvišeni Allah zaželjala sve održava i opskrbljuje svoje robove, samo je problem u njihovoj pokornosti ili njihovoj nepokornosti. Došlo je u hadisu kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednoga dana u kome osvanu Allahovi robovi, a da dva meleka ne siđu s neba. فقال احدهما اللهم اعطي منتقا خلفا. Jedan od njih kaže: Allahu dragi, daj onome koji daje nadoknadu, nadoknadi mu to. ويقول الاخر اللهم اعطي ممسكا تلفا. Allahu dragi, uništi imetak onoga koji ne daje. Pa je od ružnog mišljenja o Allahu da čovjek kada da nešto radi Allaha, da mu je to propalo, da je to dao, ne vidi to materijalno i tako dalje. Ne, to će ti se vrati na ovom i na budućem svijetu. Ujutro tako govori. Kaže autor, imam Kurtubi, kaže da to radi i na večer. Kod Buhari i kod Muslima došlo da to radi ujutro. Da tako govori. Međutim, ima rivajet, ima verzija hadisa kod imama Ibn Hibbana, Bustija u njegovom sahihu, koja je vjerodostojna, od Ebu Darda radijallahu anhu, da je poslanik sa osam spomenuo i večer u drugoj verziji hadisa. Pa je to velika blagodat onima koji daju na Allahovom putu i ne boje se, znači, da će im biti umanjeno, a velika je šteta i propast za one koji uskraćuju i ne udjeljuju. I čovjek daje i kada je u oskudici i kada je u rahatluku, kada je imućan i kada nije imućan. Kaže Esma bintu Abi Bekr, radijallahu ta'ala anha. Kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njoj, kaže, daj i nemoj brojati pa da ti bude broja. Daj i nemoj brojati. Piši koliko si dao, gdje si dao, šta si dobro uradio, pa će se i tebi pisati onda tvoje. Djelo za djelo. Nemoj daj, ali nemoj brojati pa da tebi bude brojan. I kaže, nemoj škrtariti pa da tebi bude uskraćeno. Pa da tebi bude šta? Uskraćeno. To je sad uzvišeni Allah uskrati od onoga što ti, od onoga što ti daje. Potom kaže uzvišeni Allah, thumma stava. Potom se prema nebu izvisio. Istiva u arapskom jeziku znači izvisivanje iznad nečega.
فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَنْ مَاكَ عَلَى الْفُلْكِ Kada se izvisite ti i oni koji se s tobom na lađu, to jeste na palube kada dođete, na lađu. لِتَسْتَوْا عَلَى ظُهُورِهِ Kada učimo dovu za put, je li tako? Da učimo dovu za put nakon što sjednemo na jahalicu, izvisimo se iznad jahalice. Bilo da je to tako životinje ili da je neko drugo prevozno sredstvo. I zato uzvišeni Allah kaže Ar-Rahmanu ale l'arši stela. Milostivi koji se iznad arša izvisio. Došao je čovjek imamu Maliku i pitao ga o istivau. Pa mu imam Malik rekao, kaže, el istiva gajru međhul. Kaže, istiva nije nepoznat. To je poznato u arapskom jeziku. Šta to znači? Wal kejfu gajru ma'akul. A kaže, kakvoća toga nije logički pojmljiva. Jer mi kako ne znamo stvoritelja Azzawajal, tako ne znamo ni njegova svojstva u stvarnosti. Znamo da ima svojstvo znanja. Jel u redu? Međutim, zna li neko Allahovo znanje? Obuhvata ga pa da ga zna? Pa pripisujemo stvoritelju Tevara Kvala nešto, iako ne zna li stvarnost toga, jer ne može obuhvatiti rob svojim znanjem svoga gospodara, već uzvišen je Allah sve obuhvata svojim znanjem. Potom mu kaže, a vjerovati u to je obaveza da se uzvišen Allah izvisio, a kaže, raspitivati o tome je bidat. Da ti ispituješ kako se izvisio, na koji način, jedno da poistovjećuješ stvoritelja sa njegovim stvorenjem, izvisio se i završeno. Samo ovdje je došlo ilesema, nije Ar-Rahman ale l'arši steva. Thumme steva ilesema. Pa kada budemo govorili o ovome ajetu, govorit ćemo, znači, ovaj, u suri Al-Arafu. Znači, da sada ne požurujemo sa značenjem ajeta koji nije ovdje ciljan ovim, direktno, kao što je došlo u drugim surama na 7 mjesta u Kur'an, pa ćemo govoriti o suri Al-Araf kad dođemo do toga i spominjat ćemo konsenzus selefa islamskih, znači učenjaka, u vezi s ovim pitanjem, jeli, koga, nažalost, danas mnogi smatraju da je to nebitno, da je to sporedno pitanje, da to razjedinjuje ummet, Teuhid i ispravno vjerovanje ne mogu razjedinjavati umet. Mogu ga samo ujediniti. I zato je muslimanima prije nego što traže teuhidul kelime, ujedinjavanje riječi muslimana, prije toga trebaju tražiti kelimetu teuhid. Riječi bez koje se ne mogu muslimani ujediniti i ne mogu se složiti. Drugi se mogu složiti na bilo čemu, a muslimani se ne mogu složiti nego na Allahovoj vjeri. To je ono samo što veže vjernike. U protivnom će biti kao Eus i Hazreč prije islama. Pa će se vratiti da ukopavaju svoju djecu. Pa će nam opet prigovarati, ali tako, po novinama, kako? Kako su naši preci ukupavali djecu? Čitali. Ovo što je pisala članak. Članak kaže kako su Arapi, spominje kako su ukupavali djecu. Pa živo bila prije što uhvatiš olovku ruke ili tastaturu da nešto napišeš. Pročitaj nešto. Pročitaj nešto, imaj osnovne podatke o čemu želiš pisati. Nemoj smijavati samu sebe. Arapi su to činili prije islama, prije dolaska islama, pa je došao islam, pa je filtrirao to i prečistio, učinio najbolje generacije ljudi koji su izašli nakon toga. Pa ne možeš time prigovarati islamu. Prije će taj prigovor vrediti za tebe, nego za islam. Islam je došao i očistio ljudske duše, njihova tijela i njihova srca i učinio, znači, ljude koji su bili skloni
svemu i sa čemu učinio ih uzornim, znači, jeli, vjernicima koji će ostati da se spominju po dobru do sudnjega dana. Dobro, iz ovoga ajeta ovdje što smo govorili i što smo o tome govorimo, možemo zaključiti da je zemlja stvorena prije nebesa. وَلَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ. Stvorio me sve što je na zemlji, potom se je ka nebesima izvisio i kao sedam nebesa je uredio. Pa bi bilo da je zemlja stvorena šta? Prije nebesa. Tako bi bilo, znači shodno ovom je ajetu. Uzvišeni Allah azzužel kaže أَنْتُمَ شَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَا بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكِهَا فَسَوَا وَأَغْتَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرِجَ دُحَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَا. Kaže, jeste li vi teži za stvaranje ili nebo? On ga je sazdao. On ga je sazdao. Potom kaže, وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَا, a poslije toga je zemlju poravnao. Pa bi ovako bilo da je šta? Stvorena su nebesa, prije čega? Prije zemlje. Prije zemlje. Entume šeddu halkan emis sema. Nebo. Bena stvorio, na uzvišenje ovaj je sazdao. Potom je zemlju poravno. Pa nam se sad javlja jedna nejasnoća. Šta je prvo stvoreno, nebesa ili zemlje? Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Neka je slavljen onaj koji je stvorio nebesa i zemlju. Na početku sure Al-An'am, tako. Znači, iz jednog sajeta može zaključiti jedno, iz drugog sajeta može zaključiti drugo. Ovdje će najvjerovatnije biti ispravno mišljenje Katade radijallahu ta'ala anhu, radijallahu ta'ala anhu, Sedusije, koji kaže da je uzvišeni Allah stvorio prvo nebesku maglinu, potom je stvorio zemlju, potom se ka nebu usmjerio i uredio ga, potom je zemlju poravnao. Pa bi bilo ipak stvaranje zemlje prije čega? Prije stvaranja nebesa u globalu. Znači, prvo je bila maglina nebeska, a potom su bila šta? Potom je bila zemlja. Pa je potom su nebesa sazdana, a nakon toga je zemlja šta? Poravna. Pa bi bilo to znači u nekakvim etapama, tako kaže Imam Katade, ovo nije od važnosti u smislu da sam to gledao nekakvi propisi, osim da čovjek vjeruje u nešto, jel tako, što je spomenuto, ništa drugo. Da vjeruje znači ono što je spomenuto, a nemamo znači sada mi propisa posebnih koji bi gradili znači na ovom pitanju. Jeli, ali ako dođe nešto da je spomenuto, onda to ulazi u poglavlja kajda, da čovjek vjeruje da je nešto stvoreno prije nečega. Jeli, iz tog razloga ne smeta spomenuti to pitanje. I dužno sam je da spominjamo, jer sve što je uzvišeno Allah spomenuo u svojoj knjizi. Imam Sudije zabilježio Debu Malika od Ebu Saliha, a on od Ibnu Abbasa, da je Ibnu Mesaud rekao da su neki ashabi poslanikovi, salavat sa njime, govorili u vezi s ovim ajetom o kome govorimo, da je uzvišeni Allah, da je njegov arš prijestao bio na vodi prije nego što je bilo šta stvorio. Potom je iz vode izveo dim koga je nazvao nebesa. Potom se voda osušila i ostala je onda nakon toga zemlja. Potom je od nje napravio sedam zemalja.
Međutim, ovaj rivajet koji se pripisuje ashabima, ima me sudi često prenosi od Ebu Malika, a ono od Ebu Saliha, od Ibn Abbasa, rivajete koji liče više Israilijatima. Znači, nemamo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ništa u vezi s ovim vjerodostojno. Nego se radi o Israilijatima, znači koji se navode, pa ne možemo kategorički tvrditi da su oni, znači, ispravni. Kao što imaju predanja da je uzvišeni Allah učinio zemlju na kitu, na jednoj velikoj ribi. A kit je na vodi, a voda je na kamenu jednom glatkom. A to je na leđima, onda je kamen na leđima meleka. I opisi, znači, koji dolaze, imaju o tome hadisi, šejh Albani ocjenjuje lažnim u svojim slabim serijama hadisa. Znači, ništa nije o tome potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, pa kada se pomjeri kit, onda biva potres na zemlji, slično tome. Priče koje su najprije došle od Benu Israila, iz Israilijata uzeti. A nije to potvrđeno, znači, od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Potom je uzvišeni Allah krasio dunjaločko nebo sjajnim zvijezdama koje vidimo. I to je jedna od tri uloge zvijezda koje imaju, do čega ćemo inša Allah doći kada budemo govoriti o toj tematici. A kada je završio sa stvaranjem stvorenja, potom se, onda se stvoriti razvoj uzvišio na zadaš. Spominje Kjab al-Ahbar da je Iblis jedne prilike otišao do kita, dospio do kita. I govorio mu, kaže, znaš ti ko je na tvojim leđima sve? Ti samo da se malo pomiriš, sve to ode. Pokušao ga, jel, stimulisati da on to uradi. Pa je uzvišeni Allah poslao, tako se kaže u riječima Kjab al-Ahbara, poslao malu jednu životinjicu koja je ušla u njegov nos. Pa nije mogao to trpiti. Pa je molio gospodara da izađe. Pa je izišla ta životinjica i stala ispred njega i stojala. Kaže, ako pomisli slučajno da bi šta, da bi se pomjerio, da će mu ponovo ući, znači, u njegovu nozdru. Slično tome. To su sve riječi, rivajet je sam po sebi ukazuje na svoju slabost. I nemamo potrebe nikakve za onim što se prenosi, međutim, to se spominje u knjigama tefsira. I zato je bitno da se, koliko hadijskim zbirkama, da se posveti pažnja, da se toliko posveti ništa manje od toga knjigama tefsira i knjigama fikha. Jer često ima, znači, spomenuti predaja rivajeta od Israilijata i od lažnih hadisa neispravni, koje, znači, treba ocijeniti, koje treba filtrirati i na koje treba ukazati. Dobro. Sve što je stvoreno u osnovi od vode. Zabilježio imam Ibn Mađe i Ibn Hibban al-Busti u svojim sahihima od Ebu Horejre kaže da je rekao, o Allahov poslaniče, ja vidim, kaže, da si ti lijepog raspoloženja i da si veseo. Kaže, gdje me obavijesti, kaže, o svemu. Pa mu je rekao poslanik, ali sveme, kulu šein hulika mimma, kaže, sve je stvoreno od vode. Kaže, reci mi nešto, ali on poslanik, šta, ako budem činio ući u džennet, kaže mu poslanik, ali sveme, hrani druge hranom i širi selam i klanjaj dok ljudi spavaju, ući ćeš u džennet na miru. Ovaj hadis je daif. Hadis kao hadis nije da je sve stvoreno od vode, ne ispravno. Međutim, imamo ajet gdje uzvišeni Allah kaže
u suri Al-Enbija, وَخَلَقْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. I mi smo sve živo od vode stvorili. Međutim, ajet ne može pojačati slab hadis. Ako imamo jedan hadis koji je slab i drugi poput njega, uz uvjete koje su postavili islamski učenjaci, taj hadis može proći. Može se smatrati da je, da dobije prolaznu ocjenu, da se prihvati. Međutim, ako imamo hadis slab i ajet koji ga podupire, ne možemo kazati da je šta. Znači, hadis slab može podupriti drugi hadis slab, a ajet koji je mutevatir, u što nikakve sumnje nema, ne može. Međutim, šta možemo uraditi? Kad dođe ovako slab hadis i dođe ajet koji ga šta? Podržava. Možemo kazati, hadis ima ispravno značenje. Ima ispravno značenje. Je li isto kazati ima ispravno značenje i kazati rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem? To nije isto. Nije isto. Mi možemo kazati ima ispravno značenje. Nešto ima ispravno značenje. Međutim, ne može se pripisati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I mi ne pripisujemo Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sve što nauka otkriva. Kaže neko, jest hadis je daif, ali ga je nauka ga potvrđuje. Nema nauka što da potvrđuje. Ti možeš samo kazati značenje hadisa ili smisao hadisa je ispravan. A ne možeš kazati rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i time što je hadis bio slab i došlo naučno otkriće, on ga je digao na veći stepen i taj hadis dobija prolaznu ocjenu. Ne dobio. Iako je došlo u hadisu, tako, došlo u vjerodostojnom hadisu, hranite drugi hranom i nazivajte selam i klanjajte do ljudi, klanjajte, ući u džennet. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio kada? Čim kazao? Kad je došao u Medinu. Prvo što je kazao kad je došao u Medinu je to. Kad ga Abdullah ibn Selam vidio, kaže, znao sam njegovo lice, nije lice lažova. Čuo sam ga da kaže tako i tako i tako. Pa je, znači, time poslao. Međutim, ovaj hadis u ovom kontekstu da je sve stvoreno od vode, da je hadis. Ali je ajet, znači, jasan u tom, šta u tom smislu. Imamo i verzi, imamo i hadis, jer dostaje da je prvo što Allah stvorio da je olovka. U stvari, hadis se navodi da je prvo što uzvišan je stvorio da je olovka, da piše sve što će biti. Ovaj hadis u ovome kontekstu, kako ga je autor ovdje spomenuo, ja ga spominjem vam Sujuti. Međutim, vam Sujuti nije musnit. Nije taj koji drži, pa je ispravno, znači, ovoga hadisa upitna. Nije, znači, ono što smo kazali, nije hadis vjerodostojan. Iako se ulema razilazi, šta je prije stvoreno? Je li je stvorena olovka ili je stvoren arš? Ovdje, što spomenuo rivajetu Ibn Abasa, je ovako. A doćemo do toga, znači šta je prvo stvoreno i po pitanju stvaranja kalema i olovke. Fesava, one se vasava. Pa je kao sedam nebesa uredio. U Kur'anu je jasno spomenuto da ima sedam nebesa. Ali nije jasno tom jasnoćom, istom nije spomenuto da ima sedam zemalja. Ne spominje se nigdje sedam zemalja, nego se spominje sedam nebesa i kaže se وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنْ. A od zemalja isto toliko. E sad, šta je isto toliko? Isto tako. Je li isto toliko po broju? Ili isto toliko da ima slojevi, da imaju nekakvi posebni koji se broje zemljom? Ili šta je? To je znači predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Pa imaju znači različita mišljenja islamski pravnici. Pozivaju se na hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ko nekome zakine dio njegove zemlje, bit će mu na sudnjem danu
natovareno na njegov vrat od sedam zemalja po jednom tumačenju, a po drugom da će biti satiran u sedmu zemlju. To su dva tumačenja, znači hadisa koja spominje Imam al-Hatabi i drugi. Ovaj, šta znači riječ poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, tuvikahu ila seba ardin. Biće ili satiran u sedmu zemlju, ili će biti mu natovareno na vrat. To bilo ovo ili ono, znači, zločin je uzimati nepravedno, kaže se, za pedelj tuđe zemlje. A koliko ljudi, jel tako, radi preoravanje međa, što je poznato kod poljoprivrednika, svake mu godine nabaci s ovim traktorom, imaju oni široki plugovi, jel tako, nabaci mu po par brazda i on nakon toga ostane šta? Samo jedan put vidiš komšija, ti došao na kahu. Pa komšu, otkud ti ovdje prije 10 godina, nisi bio ovdje. Kaže Boga mi komšu, tako je to. Moje se povećava, tvoje se smanjuje. Znači, uvijek ide, tako, međe bivaju sve bliže komši, a to što radi, možda je ponekad uzeo od komšije 30, 40, tamo to koliko mu treba za džehennem. Toliko je uzeo i nikada to koristiti neće. I ogradu je postavio, on nikad ne ide blizu ograde, nema da mu je ograda bila unutra još pola metra, ili 20 ili 30 cm, ništa mu izmijelo ne bi. Isto bi ostalo. I zbog tako jedne banalnosti, nebitne stvari, tamo je bilo u Sarajevu, ti si izgubio svoj ahiret. Pa je ovdje poslanik, svala sveme, znači, kazao da onaj ko to bude činio, da će biti kažen na ahiretu na takav način. Imam Nesai bilež da je Ebu Sejid al-Hudrija, da je Musa a.s. rekao, gospodaru moj, reci mi nešto što ću govoriti i čime ću te dobiti. Pa kaže, reci Musa, reci la ilaha illa Allah. Kaže, gospodaru, to svi tvoji robovi govore. Hoće nešto posebno, Musa a.s. Pa mu je rekao uzvišeni Allah, kaže, o Musa, kada bi, kaže, sedam nebesa i svi koji žive u tim nebesima i sedam zemalja bili, kaže, na jednom tasu vage, a na drugom tasu vage la ilaha illallah, la ilaha illallah prevagnulo. La ilaha illallah bi prevagnulo. Pa jesu nebesa i zemlja velike, međutim, nisu, ovaj, beznačajne su u odnosu na la ilaha illallah. Jer uzvišeni Allah nije stvorio nebesa i zemlju, ni zbog čega drugog nego da se uspostavi na ovoj zemlji la ilaha illallah, a da se i na nebesima isto tako veliča, da ga veličaju oni koji, čije veličanje njega nije upitno. A to su, da tako, meleki. Međutim, ovaj hadis sa Musaom alejhiselam koji spominje Dajzv. I spominje Imam Tirmizi, bileži da je Ebu Hurere rekao, dok je poslanik, sam sjedio sa ashabima jednog dana, vidjeli su oblak. Pa je upitao, znate li šta je ovo? Kažu, Allah je njegov poslanik, najbolje znaju. To je bio običaj ashaba, kad je nešto poslanik, sam upita, nisu žurili sa pričanjem i sa govorom, nego kažu, Allah je njegov poslanik, najbolje znaju. Pa je rekao poslanik, ovo je Anan. Prvo je rekao Sehab, pa kaže ovo je Anan. A Anan je isto od imena oblaka. Kaže, to je napajalica koju, kaže, Allah dostavlja ljudima koji mu nisu zahvalni, koji ga ne dove. Tako da bude dokaz protiv njega. Potom je rekao, znate li, kaže, šta je iznad vas? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kažu, iznad vas je Ar-Raqija. Ar-Raqija je ime neba. I svako nebo ima to ime. Kaže, iznad njega je čuvani plafon koji, znači, ne može pasti. Ne može, znači, dopreti do nas. Potom je rekao, kaže, a znate li koliko je između njih? Kažu, ne znamo. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, 500 godina. Je između
nebesa. Kaže, znate li šta je iznad toga? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, iznad toga je, iznad svakog neba do drugog neba je 500 godina rastojanja. Potom je spomenuo 7 nebesa, potom je upitao, znate li šta je iznad toga? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, prijesto milostivog, a između zadnjeg neba i prijestola je isto toliko 500 godina. A znate li kaže šta je ispod vas? Kažu, ne znamo, kaže, zemlja je ispod vas, a ispod nje druga i između njih je 500 godina. I tako je spomenuo 7 zemalja, kaže, kada bi neko od vas pustio konopac, on bi taj bi konopac došao do uzvišenog Allaha. Potom je pručio hu al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. To ho bi kulli shay'in alim. On je prvi i posljednji, je zahir i batin. Al-zahir je ovdje opisan stvoritelj, al-zahir je opisan zbog njegove uzvišenosti visine. Uluva. A batin je opisan tim imenom zato što zna bevatinu ešja. Zna sve što je skriveno. Zna što je skrivenije od svake tajne. Wa indahu mafatihu al-gajbi la ja'lemuha illahu. Wa ja'lemu ma fil barri wal bahr wa ma teskutu mi warakatini la ja'lemuha. Znači, zna što je na kopnu i na moru i nijedan list u gori ne padne, a da on ne zna niti ima u zemlji zrno, ni svježe, ni suho, da uzviše ga Allah, znači za njega ne znam. Dobro. Imam Tirmizi kaže, neka ulema je protefsirila ovo da bi taj konopac pao na Allahovo znanje i njegovu vlast, a ne bi na njega te barake otele. Naravno, ovi se hadisi ovako čudni. Hadisi daje. Hadisi daje. Pa je pokušao ga autor ga pomiriti i neki učenjaci sa drugim predajama koje govore, nema ga potrebe pomirivati. On je daif i treba ga odbaciti. Zato što ovu verziju hadisa prenosi Hasan al-Basri od Ebu Hureyre. A Hasan al-Basri nije doživio Ebu Hureyru. Pa je hadis šta? Prekinut lanac prenoslaca ima hadis. Prekinut lanac prenoslaca. Mursel hadis, prijašnji učenjaci iz prvih generacija su za prekinut lanac prenoslaca govorili Mursel. Ali kasniji stručnjaci hadijski koji su došli prave razliku između Mursela i onoga što je prekinut lanac prenoslaca. Jer često Ibn Abi Hatim al-Razi kaže to je Mursel hadis. A u stvari on prekinut lanac prenoslaca nije Mursel. Jer Mursel je ono što tabin prenosi od koga? Od poslanika, pa nije spomenuo šta? Ne. Nije sam. Da je to tako, onda bi sve jedan Mursel hadis bio sahih. Kaže, Sa'id ibn al-Musayyib, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I izostavi Ebu Hurejru. I mi znamo da izostavi Ebu Hurejru. Je li to sahih hadis? Je li nije? Pa jest. Je li Ebu Hurejru upitan kod nas? Upitan kod nas? Mi. Neko od tabina izostavi ashaba. I mi znamo da je toga ashaba izostavio hadis je sahih. Nego se treba kazati mursel hadis je kada tabin izostavi vezu posrednika između sebe i poslanika. A to je razlika velika. Jer tabin ponekad može prenositi od drugog tabina, drugi od trećeg, treći od četvrtog. Imate hadisa gdje 7 tabina prenose jedan od drugog pod poslanika. Pa kad prvi tabin ostavi, ne spomene dalje, nego kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Koliko je izostavio ravija? U ovom slučaju. 6 i još ashaba. A ja sad nije upitan. Ovi 6 tabina, tabini nisu ko ashabi, nisu se povjerljivi. Pa tabin se može prihvatiti, hadisa može se tako odbaciti.
Pa zato se treba kažiti, mursel hadis je kada kaže, kada prenosi tabin od poslanika za osam. Kaže, znači ostavio sahabama, nije. Ako je ostavio sahaba, hadis je sahih. Pa je ovaj hadis mursel, jer Hasan el Basri nije doživio, nije slušao od Ebu Hurejre. Kao hadis koga bilježi Nesai, u kome poslanik sa osam kaže da će doći vrijeme kada čovjek koji ako ne bude radio kamatom, da će ga dotići bar prašina kamate. To je hadis je dajiv. Jer ga prenosi Hasan el Basri od Ebu Hurejre. Pa je lanas prenosilaca šta? Prekinut. Ali je značenje šta? Ispravno. Značenje je ispravno. Ali ne možemo kazati, kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallame u hadisu koji je daif, ali je to potvrdilo, je tako, potvrđuju to društva da je hadis. Ne mogu društva pojačati hadis. Hadis pojačava hadiska nauka i rivajeti koji su došli, ono su odome što se islamski učenci govorili. Tako. Protivno, u to niko ne sunja, tako, odi tamo u bilo koju banku, pa vidi koliko se ljudi učlani dnevno, ne da ga zapatne, ne da ga ovaj samo malo upraši kamata, nego ga zatrpa. On umire. Znam čovjeka u Holandiji kupio kuću. U kuću kada uđete, ja vjerujem, bilo koji ovaj stan iz ove ovdje zgrade, možda je lepši unutra od stari zgrada, neko što je njegova kuća. Njih petero rade. On, žena i troje djece. I ne mogu kamatu raditi. Petero. I ne mogu kamatu raditi. To nije prašina kamata. To je igman pokrio kamatu. Međutim, hadis je kao hadis šta? Daj. Hadis je znači daj. Pa i ovaj rivajet ovdje što se spominje, da bi nešto došlo do uzvišenog Allaha, ako bi se spustilo, to je neispravno. Uzvišeni Allah je na svakom mjestu svojim bićem i svojim, oprostite, Allah je na svakom mjestu svojim znanjem i svojim, znači, svojom moći, svojim vidom, svojim sluhom, definitivno. Nema ništa da ne zna. Ali svojim bićem nije na svakom mjestu. Tako da kada bi kazao da je uzvišen Allah ispod nešto, da ima iznad njega, pa kada se spusti, ne. Riba je daif. Tako da je ovaj u našoj akidi, u našem vjerovanju, nema ništa nejasno, nema ništa što umanjuje vrijednost stvoritelja azzawajal ili ga poistovjećuje sa njegovim stvorenjima, to je nemoguće. Pa je, međutim, hadis je zabilježio Imam Tirmizi, rahimehullahu ta'ala, i kaže da je hadis garib. Da je hadis garib, znači u ovom kontekstu, jel da je dajiv. Došlo je od Ibn Abbasa, u rivajetu koga prenosi Ebu Buhari, da je Ibn Abbas rekao da je Allah u ajetu, kaže u svevišnji, da je Allah stvorio sedam nebesa i isto toliko zemalja, kaže, imate isto sedam zemalja, na svakoj zemlji ima poslanik kao vaš poslanik, i Adem kao vaš Adem, i Nuh kao vaš Nuh. Tako i Isa, tako Ibrahim. To je Ibn Abbas rekao. I ovaj lanac prenosilaca je kao lanac ispravan. Ali je izniman. Šaz. Jer ponekad lanac može biti vjerodostojan, ali je predaja čudna i od udara. I da to niko drugi, pa znači mi bi imali sedam poslanika, sedam Rasulullaha sallallahu ala Rasulillah, imali bi sedam, a znači sve zemlje da se isto dešava, znači na neki način zbivanje da se isto. Nije to ovaj potvrđeno ničim od poslanika sallallahu ala Rasulillah, pa predaja ponekad može biti, imam al-Behir koji kaže da je lanac ispravan, međutim predaja može biti šta? Da je čudna i da ne ispravna. Ali tome sude, braću, vrhunski hadijski ekspert. Kada je lanac prenosilaca ispravan, i kazati da je predaja neispravna pored toga, to rade samo, znači, ona vrhunska elita. To ne mogu raditi čak ni ljudi koji se bave hadisom, obično ne. To je posao za... Jer tu nemaš, nema mahane koju ti primijetiš. Jer to je jedan sam nešto što je došao je čovjek, Ebu Hatim Ar-Razi. Kaže mu, kakav je ovo hadis? Pročitaj mu hadis. Pročitaj mu hadis. Kaže mu munker. To je, kaže, ništa mu predam. Kaže, kako ti znaš da je ništa? Kaže, ne znam, to je ništa. Idi, kaže, pitaj
Ebu Zura Razija. Pita njega o tome. Pa je otišao, pita ga u istom rivajetu. Kaže, taj rivajet on gleda, kaže, batel. Pa se vrati, kaže, vrati mi se onda nakon toga. Kad se vratio, jesi ga pitao, kaže, jesam, šta ti je rekao, kaže, batel. Dobro, kaže, ovaj. A Munker i batel je koji je bio, kod kasnih učenjaka postoji razlika jedna između ta dva izraza i te dvije ocjene, ali je kod učenjaka iz prvih generacija to bilo isto. Pa dobro, kaže, kako znaš? Kaže, ne znam, kaže, to je nešto, kaže, što jednostavno, kaže, dođeš, kaže, trgovci, doneseš mu dva dinara, jedan falsifikat, drugi original, i on pogleda, kaže, ovaj valja, ovaj ne valja. E tako ti valja. To je, znači, za njim. I najzad, ovo nije hadis. Ovo se reči Ibn Abbas. Postoji da je tu Ibn Abbas čuo šta od Kitabija, pa da je prenao. Postoji ta mogućnost. Da je prenešeno nešto u tom smislu. Tako da to nije hadis. I tada je rekao imam El Bejheqi, a on je jedan od ovih o kojima pričamo upravo te ovaj, skupine koja ima pravo da tako govori. Rahimahullahu ta'ala, on je odbacio znači ovo predanje. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْنَ عَلِيمٌ A on je taj koji je sveznajući, tabaraka wa ta'ala. Sveznajući je kada su u pitanju njegova stvorenja i ono što je stvorio. A uzvišen je Allah šta? Sve stvorio. خَالِكُ كُلِّ شَيْنَ Stvorac svega. Pa znači uzvišen je Allah zna sve što se dešava i nije mu od toga ništa znači skriveno. Enzelehu bi ilmihi wal malaiketu yashhadun objavljuje ga svojim znanjem i kaže stvoritelj fa'lemu enema unzile bi ilmi Allah i znajte da je objavljen Allahovim znanjem i kaže falanakussanna alaihim bi ilm i kaže pa ćemo im sigurno kazivati po znanju našem wama tahminu min unsa wala tadau illa bi ilmihi I nijedna žena neće zatrudnjeti, neće zanijeti i neće roditi, a da to uzvišeni Allah ne zna. Jeste, to je, znači, svojstvo Allahovog znanja. I govorit ćemo o svojstvu znanja i o drugim nekim svojstvima u 185. ajetu sura Al-Bekara. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kad dođemo do toga, ako nas Allah poživi, inshallah ta'ala, govorit ćemo o tome. To bi bilo nešto o ovom ajetu. Allahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa sallam. Ima pitanja vezane za ovo, jer mi u toga budemo.